Na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Pirot je oko 20 pacijenata obolelih od koronavirusa ili sa sumnjama na COVID. Polovina je na kiseoničkoj potpori. Juče je bio jedan loš dan za nas, da tako kažem, jer smo u toku dana imali 8 prijema, a u zadnjih desetak dana je bilo u proseku 1 do 2 prijema. Na mašinama imamo 5 pacijenata pojačan protok kiseonika high flow, nemamo ni jednog intubiranog pacijenta i imamo 9 pacijenata na kiseonik. Poslednjih dana registruje se 5 puta manje obolelih u odnosu na prethodni mesec. Smanjuje se i broj hospitalizovanih. Zbog toga pojedini bolnički centri izlaze iz COVID sistema. Na COVID odeljenju Pirotske bolnice zbrinjavaće se i dalje pacijenti čije zdravstveno stanje zahteva bolničko lečenje, ali radit će se sa manjim kapacitetom. Posle godišnjeg odmora polovina medicinskih sestara vraća se redovnim poslovima u takozvanoj zelenoj zoni, dok će 30 sestara biti angažovano u COVID sistemu zajedno sa 5 lekara umesto 10 koliko ih je bilo do sada, a pomagaće im i specijalisti različitih grana medicine. Popuštanjem intenziteta virusa i poboljšanjem situacija smanjuje se broj posteljnog fonda koji je opredeljen. Mi trenutno imamo opredeljeno 26 kreveta u jednoj COVID jedinici. Na osnovu situacije koje bude bila, ideja je da se svi pacijenti COVID smešte u COVID bolnicama Kruševcu i Beogradu. Pirotska bolnica gravitira ka COVID bolnici Kruševcu. U planu je sastanak sa koordinatorom profesorom Jankovićem da se u Kruševcu održi sastanak na kome bi se napravio plan i strategija daljeg rada zdravstvenog sistema, a i opštih bolnica u okrugu i okruženju. U Batajnici je trenutno 5 medicinskih tehničara i sestara iz Pirota. Iako je delom u COVID sistemu, u Pirotskoj bolnici obavljaju se hitne operacije i intervencije. Zbrinjavaju se onkološki pacijenti i redovno radi traumatologija. Pacijenti mogu da se pripremaju u skladu sa procedurama za operacije i intervencije koje su im neophodne, kaže dr. Petrović.